nekako najviše se prijavljuju lica iz oblasti administracije, ekonomije, prava, zdravstvene zaštite, ali naravno i tehničko-tehnoloških nauka. Vidjet ćemo zapravo kakav će biti bilans. Mi imamo navike da se uvek svi prijavljuju posljednjeg časa. Ono što je bitno, već oko 3.500 lica je izabrano od strane poslodavaca. U okviru ovog istog projekta. U okviru ovog broja od oko 14.500 koji imaju konkretne prijave.